Tri generacije izvođača na jednom mestu, najveće zvezde narodne muzike, pevači u usponu i najmlađi talenti. Šaban Šaulić, Aleksandra Prijović, Darko Filipović, Lena Stamenković i ansambl Kolo. Tako, redom. Pa šta ste vi ovo radili, Šabane? Šta je ovo? Sa perona ide Mile, polaze i ove subote u 16 na prvom.